Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo su novosti K3 televizije. Ja sam Branko Dakić. Vijesti dana. Komemoracija stradalim Bošnjacima u Potočarima prošla bez incidenata. Ustavni sud BiH zabranio naplatu potraživanja Alumine. Srpski zid plača u Beogradu. Toplotni udar pogodio Republiku Srpsku. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano i veoma toplo vrijeme. Na mezarju Memorijalnog centra Srebrenica u Potočarima danas su ukopani posmrtni ostaci još 71 bošnjačke žrtve zločina počinjenog u Srebrenici u julu 1995. godine. Komemoracija je završena, a prema procjenama prisustvovalo je nekoliko hiljada ljudi i nije bilo incidenata. Pomirenja i bolje budućnosti u Bosni i Hercegovini ne može biti bez pravde i istine, poručio je u svom govoru u Potočarima član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Na ovom mjestu i na ovaj dan primjerene su samo šutnja i molitva. Ali vrijeme u kojem živimo od nas zahtjeva da govorimo, da ponovo podignemo glas i odgovorimo onima koji još uvijek nisu razumjeli ili ne žele da razumiju zastrašujuću poruku genocida koji je ovdje počinjen. Evropska unija je uspostavljena kako se na evropskom tlu nikada više ne bi ponovila masovna ubistva i genocid, ali u tome prije 22 godine nije uspjela i zbog toga smo svi odgovorni, poručio je šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wegemark. Danas odajemo počast žrtvama genocida u Srebrenici. Prije nešto više od dvije decenije u samom srcu Evrope pred našim očima desila se tragedija zbog koje je danas ime Srebrenice priziva slike porodica koje su prisilno odvajane, muškaraca, dječaka kojih najmlađi su imali 15 godina, su sistematski ubijani dok su žene i djeca ostajale u strahu. Šef misije OEPS-a u BiH Jonathan Moore je u svom govoru u Potočarima osudio relativizaciju i negiranje ratnih zločina. Stojeći danas u Potočarima, mjestu najvećeg zločina u Europi nakon Drugog svjetskog rata, nadamo se da će i 71 žrtva koju danas sahranjujemo pronaći svoj smiraj uz preko 6.500 već identifikovanih i pokopanih. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da se u Srebrenici dogodio stravičan zločin i izrazio nadu da se nikada takav zločin više nigdje neće ponoviti. Komentarišući odlazak na komemoraciju u Potočare nekih srpskih političara, kao što su Saša Janković i Čedomir Jovanović, koji govore da se u Srebrenici dogodio genocid, Vučić je rekao da njihova riječ ne obavezuje državu i da je riječ o pravnoj formulaciji koju će u ovome trenutku ostaviti po strani. Moja riječ obavezuje državu Srbiju, kao i riječ predsjednika vlade i ministra spoljnih poslova, istakao je Vučić. Organizacija Žene u crnom danas je u Beogradu akcijom Srebrenica 8372 odala poštu bošnjačkim žrtvama u Srebrenici. U Federaciji BiH danas je proglašen dan žalosti i zastave su spuštene na pola koplja. Ispred zgrade Narodne skupštine Srbije u Beogradu postavljen je srpski zid plača Srebrenica 1992, pano sa fotografijama srpskih žrtava stradalih na području Srebrenice tokom rata u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Udruženja porodica kidnapovanih i ubijenih na Kosovu i Metohiji Simo Spasić je rekao da je zid plača u Beogradu postavljen da bi se srpskim državnicima, Evropskoj uniji i cijeloj međunarodnoj zajednici pokazalo da su Srbi prve žrtve u Srebrenici 1992. godine. Ne želimo da smetamo porodicama ubijenih muslimana iz Srebrenice 95. godine, ali smo zdušno protiv organizacije koje se bogate i koriste tragediju jednih i drugih žrtava. Međunarodna zajednica, pogotovo Haški tribunal, je bio nepravedan. Oni ignorisao srpske žrtve. Nažalost, jedino su generali JNA osuđeni po komandnoj odgovornosti na 1355 godina. Nažalost,
u ovom slučaju, pošto se radi o srpskim žrtvama u Republici Srpskoj, Srebrenici i BiH, muslimanski zločinci su na slobodi dan danas. Spasić je najavio da će zid plača u čast srpskim srebreničkim žrtvama dugo biti ispred Skupštine Srbije u Beogradu, te naglasio da porodice žrtava iz Srebrenice koje su juče bile u Beogradu i donijele fotografije za zid plača samo traže pravdu. A služenjem parastosa, prisluživanjem svijeća i polaganjem cvijeća kod spomenika i kosturnice u selu Zalazije sutra će biti obilježeno 25 godina od stradanja 69 srpskih civila i vojnika koji su ubijeni na Petrovdan 1992. godine u srebreničkim selima Sase i Zalazije i bratunačkim Biljača i Zagoni. Osim 69 poginulih tog tragičnog Petrovdana, nestala su i 22 Srbina, od kojih se 10 još vode kao nestali, a njih 7 su živi zarobljeni i još nisu pronađeni. Od 22 nestala, 10 je slučajno ekshumirano 10. jula 2011. godine iz masovne grobnice na Zalazju prilikom traženja nastradalih Bošnjaka. Posmrtni ostaci stradalih su poslije više od godinu identifikovani i sahranjeni na Petrovdan 2012. godine, dok je dvoje ekshumirano, identifikovano i sahranjeno ranije. Program obilježavanja za sutra je nakon svete liturgije u crkvi pokrova Presvete Bogorodice u Srebrenici. Planirana je posjeta mjesta stradanja i polaganje cvijeća kod spomen obilježja. Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio je odluku o privremenoj mjeri kojom se nalaže Osnovnom sudu u Zvorniku da ne sprovodi postupak izvršenja koji Pavgord vodi protiv Alumine. U menadžmentu Alumine ističu da ova odluka Ustavnog suda BiH ima značajan efekat na poslovanje fabrike, te da kupci i dobavljači kao i banke mogu biti sigurni u kredibilitet kompanije. Odluka Ustavnog suda BiH stupila je odmah na snagu, a njome se postupak u pogledu bilo kakve naplate na pokretnim, nepokretnim stvarima ili novčanim sredstvima protiv Alumine ne može provoditi. Ustavni sud BiH je ovu odluku donio po apelaciji Alumine kojom se traži poništaj odluka Ustavnog suda u Zvorniku i Okružnog suda u Bijeljini, po osnovu kojih je Pavgord uveden u izvršni postupak umjesto Ukio banke. Alumina je i ranije isticala da je Osnovni sud u Zvorniku u ovom izvršenju donosio teško razumljive odluke, među kojima je i odluka kojom se Pavgord uvodi u ovo izvršenje, iako je u ranijem toku postupka ovo bilo pravosnažno zabranjeno. Advokat kompanije Alumina Vladimir Milošević rekao je da nema sumnje da je Ustavni sud BiH uvidio opasnost od nastavka izvršenja koje je vodio Pavgord protiv Alumine, te je u tom pogledu, a po prijedlogu i sam intervenisao i donio ovu privremenu mjeru zabrane. Sve dok Ustavni sud BiH ne odluči konačno o apelaciji Alumine, kojom se traži poništaj odluka kojima je Pavgord uveden u ovaj izvršni postupak, sud u Zvorniku neće biti u mogućnosti da provodi ovo izvršenje, kaže advokat Milošević. U menadžmentu Alumine ističu da ova odluka Ustavnog suda BiH ima značajan efekat na poslovanje fabrike, te da kupci i dobavljači kao i banke mogu biti sigurni u kredibilitet kompanije. Tužilaštvo BiH obustavlja istrage protiv predsjednika Srpske Milorada Dodika i premijerke Željke Cvijanović u predmetu referendum, prenose ovo federalni mediji. Navode da je protiv predsjednika Srpske već obustavljena istraga za navodno rušenje ustavnog pravnog poretka BiH i da bi javnost o svemu trebala biti obavještena u narednih 10 dana. Iz tužilaštva BiH danas nisu odgovorili da li je istraga obustavljena. U kabinetu predsjednika Republike Srpske ističu da ova informacija neće biti komentarisana sve dok ne bude i zvanično potvrđena. Prema navodima federalnih medija, u optužnici su u ovom slučaju ipak će se naći Siniša Karan i ostali članovi Komisije za sprovođenje referenduma o danu Republike Srpske. U ovom predmetu ispitivani su i srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić i zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara Mirko Šarović. Federalni mediji navode da oni neće biti obuhvaćeni optužnicom. A Vlada Republike Srpske prihvata nacrt ugovora o osnivanju transportne zajednice Jugoistočne Europe pod uslovom da Savjet ministara usvoji zaključak kojim će se utvrditi da u definisanju stavova u ime BiH, koji će biti prezentovani u okviru sekretarijata transportne zajednice, učestvuju tri nadležna ministarstva. Ministarstvo komunikacija i transporta BiH, Ministarstvo prometa i komunikacija Federacije BiH i Ministarstvo saobraćaja i veza Republike Srpske. Vlada Republike Srpske prihvata nacrt ugovora ukoliko tako usaglašene i definisane stavove naizmjenično prezentuju i zastupaju nadležni ministri Savjeta ministara Federacije BiH i Republike Srpske po sistemu rotacije. Vlada Srpske smatra da je odredbe ugovora potrebno preciznije definisati,
a protokol 2 dopuniti odredbama o zaštiti tržišta do konačnog ulaska BiH u Evropsku uniju i definisanja nadležnosti regulatornog upravnog odbora, saopšteno je iz Biroa za odnose s javnošću vlade Srpske. U vladi smatraju da je neophodno pribaviti garanciju da potpisivanjem ovog ugovora željeznička preduzeća koja imaju dozvolu za rad izdatu od država Evropske unije ili država potpisnica ugovora neće moći koristiti odnosno imati pristup transportnoj infrastrukturi u BiH. Ministar inostranih poslova u Savjetu ministara BiH Igor Crnadak smatra da je nemoguće ispuniti uslove koje je vlada Srpske postavila za prihvatanje nacrta ugovora o osnivanju transportne zajednice Jugoistočne Evrope. Vlada Republike Srpske zapravo ne prihvata transportnu zajednicu jer uslove koje je postavila nemoguće je ispuniti i oni to znaju, tvrdi Crnadak. On smatra da se takvim zaključkom usporava regionalna saradnja i na neki način neuspjeh predstojećeg samita zemalja Zapadnog Balkana u Trstu. Vlada Republike Srpske usporava regionalnu saradnju i želi da novih 5 projekata i 50 miliona eura ne dođe u BiH i Republiku Srpsku, samo da bi sve predstavili kao neuspjeh Savjeta ministara i Saveza za promjene, rekao je Crnadak Srni. Smatra da će ovakva odluka vlade Srpske onemogućiti pristupe fondovima i brojnim grantovima za infrastrukturu. Nakon današnjeg zaključka vlade Republike Srpske razmisliću još jednom da li je vrijedi pratiti u takvom samoubilačkom ponašanju i vidjeti da li ima šanse da se situacija promijeni do sutra i donese odluka o transportnoj zajednici, kaže Crnadak. Lideri PDP-a i NDP-a Branislav Borenović i Dragan Čavić do kraja ove sedmice trebalo bi da potpišu dogovor o zajedničkom nastupu na izborima sljedeće godine, piše današnji Blic. Upućeni izvori ističu da nije isključeno da Čavić i Borenović već sutra organizuju sastanak na kojem bi prema njihovim riječima trebalo da bude definitivno utvrđen princip zajedničkog političkog djelovanja PDP-a i NDP-a u narednom periodu. Prema ranijim dogovorima, Borenović i Čavić bi sutra trebalo da se sastanu i dogovore sklapanje zajedničkih izbornih lista za Narodnu skupštinu Republike Srpske i parlament BiH. Ako do sutrašnjeg sastanka ipak ne dođe, on će sigurno biti organizovan do kraja ove sedmice, tvrde sagovornici. Dodaju da lideri dvije opozicione partije intenzivno razgovaraju i o podršci zajedničkim kandidatima opozicije u trci za predsjednika Republike Srpske i srpskog člana predsjedništva BiH na izborima 2018. godine. A u Mostaru će sutra biti održan sastanak delegacija SNSD-a i HDZ-a koje će predvoditi lideri stranaka Milorad Dodik i Dragan Čović. Sastanak će biti održan u prostorijama HDZ-a u Mostaru sa početkom u 11 časova, saopšteno je iz SNSD-a. A posljednjeg dana Srpsku je zahvatio pravi toplotni talas. Temperature koje iznose oko 40 stepeni Celzijusa ne padaju, a na snazi je narandžasti meteo alarm. Prognoze govore da će biti još toplije jer nas novi toplotni talas očekuje već naredne sedmice. Ljekari preporučuju da se uzima što više tečnosti i da se ne izlazi na sunce u najtoplijem dijelu dana, a građani spas traže na kupalištima i u zamračenim prostorijama. Stanovnici Srpske ovih dana bore se sa nesnosnim vrućinama. Gotovo tropske temperature oduzimaju dah i ugrožavaju zdravlje, pa građani spas traže u debeloj hladovini, na bazenima, obalama rijeka, pod suncobranima i u tamnim prostorijama. Zbog visokih temperatura banjalučke ulice su skoro pustile. Većina banjalučana koji nisu otišli na odmor na neku od morskih destinacija, napolje izlaze, kažu, samo kad moraju, u što smo se i sami uvjerili, jer šetače smo mogli da izbrojimo na prste jedne ruke. Oni koje smo sreli kažu da se drže debele hladovine. Pa dobro se borimo, malo vode, odradimo posao do 10 sati, idemo kući, tako palimo klimu i to je to. Nije strašno. Kako podnosite visoke temperature inače? Pa ne baš dobro, ali ako se prilagodimo određenim pravilima, sve u redu. Malo hladovina, tečnosti i tako. Borimo se kako znamo i umijemo. Kako se rashlađujete? Evo vidiš, u hladu. Pa da. Teško je, ali svakom je teško. Zbog visokih temperatura povećan je i broj građana koji traže medicinsku pomoć. Ljekari kažu da građani u većini slučajeva poštuju savjete kada je riječ o izlaganju povišenim temperaturama, kojima preporučuju da izbjegavaju izlazak u najtoplijem dijelu dana od 10 do 17 časova, da nose laganu široku svjetlu odjeću od prirodnih materijala uz neizostavan šešir širokog oboda i sunčane naočare. Nešto veći broj intervencija je bio, uglavnom je to bilo zbog dehidracije, nije bilo nekih težih slučajeva tipa toplotnog udara ili težih oblika sunčance, uglavnom se stanovništvo pridržava, tako da nismo imali neki znatno povećan broj intervencija
u ovim vremenskim uslovima. Po ovim temperaturama najteže radnicima na otvorenom, zbog čega su iz resornog ministarstva apelovali na poslodavce da izvrše preraspodjelu radnog vremena i zaštite zdravlje zaposlenih. Iako su iz sindikata građevinarstva nagovještavali da postoje slučajevi da građevinci rade po najvećoj žegi, iz Unije udruženja poslodavaca ističu da poslodavci u zavisnosti od svojih mogućnosti čine sve da na ovim vrućinama naprave što bolje uslove rada. Posao je nešto što se mora završiti i u svakom slučaju i rad na visokim temperaturama se mora tolerisati u određenoj mjeri. Poslodavci najčešće angažuju radnike da počnu sa radom ranije, oko 6 časova ujutru, i radnici završavaju, znači, prije nekih velikih vrućina koji se dešavaju. Može se desiti da poslodavci organizuju rad u dvije smjene, odnosno dvokratno. Meteorolozi podsjećaju da je i dalje na snazi narančasti meteo alarm za gotovo cijelo područje BiH. Ipak prognoze nagovještavaju kratkotrajno osvježenje koje možemo očekivati već od četvrtka, nakon koga nas ponovo očekuje novi toplotni talas i temperature od preko 35 stepeni Celzijusa. Četvrtak očekujemo prekid ovoga toplotnog talasa, pad temperatura, bit će i noći mnogo ugodnije uz prolazne padavine u subotu i nedjelju, a nakon toga ponovo lagani rast temperatura, tako da već krajem sljedeće sedmice ponovo očekujemo da bude veoma toplo, a krajem sedmice i vruće. Zbog visokih temperatura vazduha na Trgu Krajine u Banja Luci od petka je postavljena cisterna sa pitkom vodom koja će uz prisustvo jednog vatrogasca biti na trgu svaki dan od 11 do 15 časova i od 19 do 20 i 30 časova. Obezbjeđene su i plastične čaše, a svi koji budu žedni dobrodošli su po gutlja i hladne vode. U humanitarnoj pravoslavnoj ambulanti Sveti apostol i evanđelista Luka u Banja Luci i u vrelim ljetnim danima rade svakodnevno. I to ne bi bilo ništa čudno da ljekari ovdje ne rade potpuno besplatno. Od najjednostavnijih pregleda, stomatoloških, specijalističkih pa sve do hiruških intervencija, građane najčešće one sa najnižim primanjima ne košta baš ništa. Osim pregleda, i lijekovi su besplatni, a zdravstvena knjižica pacijentima nije potrebna. Iako se u našem društvu najčešće sve vrti oko novca, mi smo se uvjerili da neke stvari nemaju cijenu i da među nama ima još humanih. Ogromna volja i želja pojedinaca koji se bez pare dinara trude da pomognu onima koji nemaju od čega ni da žive, a kamoli da se liječe. Oko 160 volontera, medicinskih radnika i ljekara angažovani su u radu humanitarne pravoslavne ambulante Sveti apostol i evanđelist Luka u Banja Luci. Sa širokim osmijehom i dobrim raspoloženjem dočekuju svakog pacijenta, a pacijenata ima sa svih strana. To su penzioneri, to su mnogi ljudi iz velikih banjalučkih firmi koje su na izdisaju već zadnjih četvrt vijeka. Znate o kojima govorim. To je jako veliki broj porodica ljudi koji piše da su radnici Imcela, radnici Kosmosa, radnici Čajaveca. Više ni Čajaveca, ni Imcela, ni Kosmosa, ni namještaja, ni stolarija, ni ničega, svega toga više nigdje nema. Medicinska sestra Lepa Kecman svoj posao radi sa uživanjem, volontirajući na ovom mjestu punih 10 godina. Svaki mjesec pregledaju između 200 i 300 pacijenata. Pohvalili su se da imaju i 1244 otvorena kartona, a sve to pokazuje koliko u njihov rad građani imaju povjerenja. Jedno im ipak stvara problem, nedostatak lijekova. Uvijek je ambulanta u nedostatku lijekova. Lijekove nam doniraju određene kuće po jednu kutiju koje mi potrošimo, uzmo za 2 do 3 mjeseca. Mi imamo puno lijekova, na primjer, koje nikad se ne iskoriste. A lijekova koje se svakodnevno koriste imamo najmanje. To su lijekovi za želudac, za smirenje, za pritisak, srčana obolenja. U ovoj ambulanti trude se da zakažu što prije specijaliste kako bi bolesnika pregledali i propisali mu adekvatnu terapiju. One kojima treba kardiolog, one kojima treba ultrazvuk abdomena ili nekih drugih regija, imamo operacionu salu koju vidite ovdje, u kojoj radimo hiruške zahvate koje se izvode u lokalnoj anesteziji. Ne primjenjujemo ovdje opštu anesteziju, ali u lokalnoj i regionalnoj anesteziji se dosta toga može napraviti. Pacijenti nisu štedili riječi pohvale na račun svih angažovanih u humanitarnoj pravoslavnoj ambulanti. Treći put dolazim, što god imaju od lijekova dadnu, pošto imam malu penziju.
invalidsku, moram se snalaziti, šta ću. Inače sam dijabetičar, na inzulinu i tako. Koliko mjesečno inače biste potrošili na lijekove da nije ovako? Pa dobro, ja sam ovdje već treći puta, ali inače trošim preko 100 do 150 maraka za lijekove, a penzija 200 maraka. Pa šta da vam pričam onda više? I kada čujemo ovakve primjere ljudi kojima od penzije jedva ostane 50 maraka za goli život punih mjesec dana, shvatimo koliko su svi ovi ljekari pravi dobročinitelji, jer im pomažu da uštede bar dio troškova. Možda će i neki drugi dobročinitelji poželjeti pravoslavnoj ambulanti pomoći i donirati lijekove koji su im svakodnevno najpotrebniji. Dragan Talić, predsjednik gradskog odbora NDP-a u Banja Luci, podnio je ostavku na sve funkcije u ovoj stranci i obavijestio predsjednika NDP-a Dragana Čavića da napušta stranku. Razlog ovakve odluke je što nisam uspio da ispunim očekivanja naših članova kao i svoja, iako smo bili druga stranka po broju osvojenih glasova u Banja Luci. Kao što sam rekao na posljednjoj sjednici gradskog odbora da smo svi nezadovoljni, tako se i ja osjećam, pa smatram da će ova moja odluka doprinijeti poboljšanju atmosfere u NDP-u u Banja Luci, ističe Talić u obrazloženju odluke da napusti NDP. Talić je dodao i to da mu je veoma teško što je donio pomenutu odluku, jer mu je bilo, kako je napisao, veliko zadovoljstvo i čast raditi sa Čavićem i postići rezultat kakav je NDP ostvario na prošlogodišnjim lokalnim izborima. Odbornik SDS-a u Skupštini opštine Višegrad Zoran Papić izjavio je danas da će u buduće djelovati samostalno kao nezavisni odbornik. Papić je u obrazloženju istakao da se na taj korak odlučio zbog neregularnih izbora u stranci i omalovažavanja. Ne želim da pojedinci jednostavno nastupaju u stranci i da se sprovode njihove odredbe bez saglasnosti drugih članova, naveo je Papić. On je dodao da će u buduće djelovati i sa pozicijom i opozicijom kada je riječ o dobrim odlukama, a da će kritikovati sve koje budu loše. U Petrovu je danas održana 6. redovna sjednica Skupštine opštine, na kojoj je između ostalog usvojen izvještaj o izvršenju budžeta opštine za prošlu godinu. Ovo je bilo drugo zakazivanje sjednice, jer u prvom pokušaju odbornici nisu usvojili predloženi dnevni red, tako da je sjednica tada nije ni održana. U prvom pokušaju održavanja 6. redovne sjednice Skupštine opštine Petrovo 16. juna, kamen spoticanja bilo je neprihvatanje inicijative odbornika PDP-a da se u dnevni red po hitnom postupku uvrsti tačka o razmatranju stanja u osnovnoj školi Vuk Karadžić Petrovo, čiji nastavnici su tog dana stupili u štrajk. Ista inicijativa podnesena je i na današnjem zasjedanju. Inicijativa nije podržana, ali je pronađeno kompromisno rješenje. Sinoć, ako ste svi gledali, ministar najavio da će biti ukinuto, činim se, 80 i nešto škola. Pa s kime će sad razgovarati ministar ako nema direktora škole, vršioca dužnosti direktora i sa naravno načelnika imamo i sa njim će razgovarati. Prema tome, to je urgentno pitanje i tu se zaista mora u što kraćem vremenskom periodu riješiti ta problematika. Ali eto, načelnik je obećao, pa sam zato i glasao za dnevni red, da će biti vrlo brzo tematska sjednica Skupštine. Ja sam uputio jedan dopis i prema nadležnom ministarstvu i prema osnovnoj školi da nam dostavi kvalitetnu informaciju na osnovu čega bismo mogli i zakazati da li tematsku ili na idućoj redovnoj sjednici da donesemo neke kvalitetne neutralne zaključke, jer evidentno je da se tu uvukla politika i napravila je problem i u skupštinskoj većini. Žao mi je što taj problem je nastao, ali evo, pokušat ćemo da apelujemo na nadležno ministarstvo da se to što prije riješi. Većinom glasova usvojen je izvještaj o izvršenju budžeta opštine za prošlu godinu, prema kom su ukupna budžetska sredstva iznosila 2.499.425 maraka, a ukupni rashodi za 28.940 maraka veći. Opozicija je imala primjedbe na prihode. PDP stavlja primjedbu što su budžetski prihodi niski s obzirom na to kolika je ekonomska moć opštine Petrovo. U opštini Petrovo radi preko 1000 zaposlenih. Prema tome, mi bi zaista trebali imati daleko veći budžet. Načelnik opštine se složio s ocjenom da je budžet manji od mogućeg, te dodao: ja očekujem povećanje u narednom periodu prvenstveno od koncesionih naknada. Znači, imamo 3 neka nova investitora, radi se o eksploatisanju plina, eksploatisanju geotermalnih voda, eksploatisanju kamena i sigurno će tu doći do znatnog povećanja budžeta, a također
Kroz Savez opština i gradova mi se borimo da se ovaj koeficijent PDV-a koriguju. Na ovom zasjedanju data je saglasnost na izmjenu cjenovnika komunalnih proizvoda i usluga kojom je paušalna cijena za potrošnju vode sa 7 maraka po članu smanjena na 5 maraka. Zaključkom je u javnu raspravu upućen nacrt statuta opštine Petrovo. Na gradskoj plaži Patkovača u Derventi održana je terenska vježba zaštita i spasavanje od poplava u sklopu projekta FEMRED. U projekat su uključene opštine Derventa, Laktaši, Srbac i Novi Grad. U sklopu FEMRED projekta upravljanje vanrednom situacijom i smanjivanje rizika od poplava koji implementiraju Li Revolucija i Lag Savus održana je i pokazna vježba spašavanja unesrećenog u poplavi. Projektom je uz saradnju sa lokalnom zajednicom realizovano i čišćenje odvodnog kanala Vukovija u Derventi u dužini od 2 km. Vrijednost te pilot akcije je 35.000 maraka, dok je opština Derventa podržala i sufinansirala projekt u iznosu od 10.560 maraka je tu sufinansiranje od opštine Derventa. Projekat je finansirala Evropska unija i ukupna vrijednost projekta je oko 198.000 eura. Zamjenik načelnika Dervente Siniša Jeftić istakao je podršku opštine ovakvim projektima koji samim povlačenjem sredstava od Evropske unije govore o njihovoj ozbiljnosti, naglašavajući da nije lako povući sredstva iz EU fondova. Zadovoljan je realizacijom pročišćavanja kanala Riječice Vukovija. Sada možemo reći da je to jedan kanal u dužini od 2000 metara koji je profilisan, koji izvlači vodu iz novog naselja, dijela 16. Krajiške ulice prema Agičkom kanalu i sigurno u vrijeme visokog vodostaja dovoljno znači za bezbjednost i smanjenje rizika od poplava. Instruktor ronjenja iz Gradiške Nenad Kozić na praktičnom primjeru je prisutnima pokazao najčešće i najbezbjednije načine spasavanja na vodi. Pored toga ćemo imati jednu pokaznu vježbu ronjenja pod vodom, znači ono da čisto prikažemo ljudima da urade probnu varijantu, jedan probni zaron, da vide kako to izgleda, kako je disati pod vodom i čisto da pokušamo možda da ovo bude i neka inicijativa da napravimo jedan ronjački klub ovdje u Derventi. Opština Derventa od 2010. godine u kontinuitetu ulaže sredstva u zaštitu objekata i smanjenje rizika od poplava. Delegacija opštine i savjeta mjesne zajednice Prnjavora povodom obilježavanja 10. jula dana oslobođenja opštine u Drugom svjetskom ratu položile su vijence kod spomenika poginulim borcima NOR-a i žrtvama fašističkog terora od 1941. do 1945. godine. Jedan od važnih datuma u istoriji opštine Prnjavor svakako jeste 10. juli, koji se do 1991. godine obilježavao i kao dan opštine. Toga dana, 1943. godine, Prnjavorski partizanski odred i 5. kozaračka brigada su oslobodili opštinu, a od tog dana pa do kraja rata Prnjavor je bio slobodna teritorija. Kao i do sada, lokalna vlast će i u buduće pružati maksimalnu podršku i mjesnoj zajednici i Subnoru da nastave sa tradicijom obilježavanja ovog istorijski značajnog datuma, naglasio je načelnik opštine Darko Tomaš. Nećemo dozvoliti nikada da se ovi dani zaborave, jer ovo govori o našoj istoriji i na ovaj način se trebamo odnositi prema svim našim borcima, nebitno iz kog rata dolazili. Sa područja ove opštine u NOR-u je učestvovalo 4500 boraca, a oko 700 ih je poginulo. Ono što posebno treba istaći jeste da je Prnjavor dao žrtvu i u smislu da smo tada iz tog rata dobili četiri narodna heroja i da su 22 borca nosioci narodne spomenice. Prnjavor i njegovi borci u NOR-u su dali veliki doprinos u borbi protiv fašizma na ovim prostorima, naglasio je predsjednik savjeta mjesne zajednice Prnjavor Milan Vranić. Imena Rade Vranješić, Novaka Pivaševića, Vida Nježića i Stanka Vukašinovića definitivno govore da su prnjavorski borci imali velikog uticaja i velikog značaja na borbu protiv okupatora. Svi borci Narodno-oslobodilačkog pokreta zaslužuju jedno veliko hvala od svih nas, jer su svojom žrtvom i borbom dali budućim generacijama slobodu i život. I zato im hvala. Neprijateljske snage izvršile su napad na Prnjavor 9. jula 1943. godine oko ponoći, a opština je oslobođena već sutradan 10. jula u toku dana. Opština Teslić i turistička organizacija organizovali su akciju biranja najuređenijeg dvorišta. Na raspisani javni poziv pristiglo je 25 prijava.
Akcija biranja najuređenijeg dvorišta u Tesliću pod nazivom Nagradimo za ljepši Tesliće sprovodi se po prvi put. Ideja je potekla od opštinske turističke organizacije koju je podržala opštinska uprava. Na raspisani javni poziv pristiglo je 25 prijava koje komisija provjerava i ocjenjuje na terenu. U sve tri kategorije stiglo je nešto više od 20 prijava, znači kategorije su privatna domaćinstva, osnovne i srednje škole i zajednica etažne klasika. Ovo je prvi put da se u Tesliću organizuje ovakva aktivnost. Koji su kriterijumi kojim se komisija vodi? Pa za ovu prvu godinu, pošto kao što ste rekli ovo je prvi put da se ovo organizuje, kriterijum će biti nekakav opšti utisak generalni kada obiđemo sva dvorišta, pa vidjet ćemo, nadamo se da ćemo uspjeti izabrati pravo dvorište. U opštinskoj turističkoj organizaciji pojašnjavaju da bi u narednih 10 dana komisija trebalo da završi posao na terenu te da donese odluku o najuspjelijim prijavama, naglašavajući da su za najuspješnije učesnike obezbijeđene nagrade. U narednih 10 dana bit će donesena odluka u kojim kategorijama ko osvoji prvo, drugo i treće mjesto i bit će objavljeno na nekoj od manifestacija u sklopu Tesličkog ljeta. Kakve su nagrade? Nagrade su prvo mjesto 500 maraka, drugo mjesto 300 i treće 200. Akcija Nagradimo za ljepši Teslić organizovana je s ciljem da se nagrade ljudi koji vode računa o svom dvorištu, a ujedno da se animiraju svi oni koji imaju želju da se takmiče u ovoj oblasti. Novak Đoković savladao je Adriana Manarina u osmini finala Wimbledona, pa će se za plasman među četiri najbolja na londonskoj travi boriti sa Tomasom Berdihom. Đoković je Manarina savladao rezultatom 3-0 po setovima 6-2, 7-6, 6-4. Iako sa danom zakašnjenja, Novak Đoković je u četvrtfinalu Wimbledona. Srpski teniser je u tri seta bio bolji od Adriana Manarina, pa će u srijedu igrati protiv Tomaša Berdiha za plasman u polufinale takmičenja. Novak je lako stigao do prvog seta, da bi se najveća borba vodila u drugom setu. Novak je prvi došao do brejka, Manarino uzvratio pa je pobjednik tog dijela igre odlučio taj brejk, u kojem Đoković je bio bolji. Treći set protekao je u dominaciji srpskog tenisera, koji brzo pravi brejk, drži svoj servis do kraja meča i stiže do 6-4 ujedno i meča. Malu sjenku na pobjedu Novaka Đokovića bacila je povreda srpskog tenisera u finišu meča, kada je fizioterapeut morao da interveniše zbog povrede desnog ramena. Meč između Đokovića i Berdiha na programu je u srijedu, a pobjednik će u polufinalu igrati protiv boljeg iz duela između Rodžera Federera i Miloša Raonića. A ljetna pauza za fudbalere Ljubića je završena prvim treningom na kome se pojavilo 26 igrača. Zvanično su počele pripreme za novi šampionat u drugoj ligi Republike Srpske. Kormilo Prnjavočana preuzeo je dugogodišnji prvotimac Dragomir Prodanović. Nakon 7 godina Dragomir Prodanović ponovo je dobio povjerenje kluba da predvodi Ljubiću u narednom šampionatu. Igrački kadar mu je poznat, većinu momaka trenirao je u mlađim kategorijama. Ubjeđen je da ova ekipa ima kvalitet da bude u gornjem dijelu tabele. Ono što ja mogu obećati sigurno jedan korektan rad sa moje strane, kako mene, tako i mojih saradnika. Tražit ću od igrača da daju svoj maksimum kako bi Ljubić polako krenuli vraćati na stare staze slave, da tako kažem. I siguran sam da ćemo polako, bez obzira ko u tome svemu učestvao, da li ja ili neko od tih igrača ili neko od članova uprave. Jedan proces je sigurno krenuo, taj proces je nezadrživ i ja se nadam veoma brzo da će Ljubić doći tamo u fudbal Republike Srpske gdje mu je mjesto. Rukovodstvo Ljubića najavljuje u narednom periodu nastavak radova na infrastrukturi klubskih prostorija i stvaranje uslova za vrhunski rad, naročito mlađih kategorija. Rad novog rukovodstva prepoznala je Nestro grupacija, koja je stala u red sponzora prnjavorskog drugoligaša. Aleksandar Ivanković, načelnik uprave za marketing Optima grupe, kaže da su prepoznali sportski duh, pozitivne ambicije, te kolektivni entuzijazam i zbog toga su odlučili da pomognu Ljubiću. I prnjavorski Delta Star podržao je rad Ljubića. Želim ovom prilikom javno da se zahvalim Optimi, Nestro grup koja je prepoznala ovaj projekat, te domaćoj kompaniji iz Prnjavora Delta Star koja je uradila manjsku stolariju. Umeđu vremenu završi su unutrašnja vrata koje želim da zahvalim našim veteranima koji su prikupili sredstva, te ovom prilikom želim da kažem da ćemo i dalje nastaviti
svi zajedno, znači i veterani i roditelji iz omladinskog pogona, svi zajedno da radimo na infrastrukturi i da radimo na poboljšanju uslova za naše najmlađe. U nekom doglednom vremenu, znači u nekoj sezoni 2019-2020, ako budemo riješili infrastrukturu i omladinski pogon, da pokušamo već proizvoditi svoje igrače, onda možemo pričati o nekom napadu na neki viši rang takmičenja. Pa saradnja je potekla iz poziva naših prijatelja iz fudbalskog kluba Ljubić. Na njihovu inicijativu pozvali su nas da razgovaramo na temu doniranja naših proizvoda PVC stolarije. Mi smo se odazvali tom pozivu, smatramo to jednom zdravom pričom, treba da se vrati sport u naš grad, inače ne samo fudbal, već i ostale sportove treba podržati. I ovom prilikom bi pozvao i druge privredne subjekte u Prnjavoru i okolini da se priključe donaciji raznim sportskim klubovima. Ljubić u novu sezonu ulazi sa gotovo istim igračkim kadrom. Klub je napustio Dejan Živković, a situacija s Aleksandrom Žiškom još uvijek nije riješena jer se nalazi na probi u Banjalučkom borcu. Sa ekipom će u narednih par dana trenirati i trojica Novajlija iz Dervente, koji se nalaze na probi u Prnjavoru. U Mudriči je održana sjednica Skupštine muškog i ženskog odbojkaškog kluba. Na sjednici je donesena odluka da se ova dva kluba ujedine i da u buduće nastupaju pod nazivom Odbojkaški klub Modriča sa muškom i ženskom ekipom. Ideja o ujedinjenju muškog odbojkaškog kluba Modriča Optima i ženskog odbojkaškog kluba Modriča realizovana je na sednici Skupštine ova dva kluba. Kako je istaknuto na Skupštini, smatra se da će se ovim ujedinjenjem postići bolji efekti kada je u pitanju i muška i ženska odbojka. Na sednici je izabrano novo rukovodstvo. Za predsjednika Skupštine kluba izabran je Vid Blagojević, dok je za predsjednika kluba izabran Jovan Mišić. Večeras je završen jedan ogroman posao, a u suštini večeras se i počinje jedan veliki posao, a to je posao da se Modrička odbojka vrati ondje gdje bi trebala da bude. Mi i u ženskoj i u muškoj konkurenciji imamo već formirane ekipe i za narednu sezonu koje ubrzo treba da počnu pripreme, i ono što otprilike očekujemo to je samo gornji dio tabele i u jednoj i drugoj konkurenciji. Ono što ne smijemo da zaboravimo, naravno, to je rad sa mlađim kategorijama gdje mi i u jednoj i drugoj selekciji se ozbiljno radi, pogotovo u muškoj selekciji gdje imamo fenomenalne omladince koji su izborili završnicu u sve jednom kategoriji, znači i pioniri i kadeti i juniori, i to treba samo tako da nastavi, i mislim da Modrička odbojka ima svijetlu budućnost. Ja vjerujem da će ova promjena i spajanje ta dva kluba donijeti samo neki boljitak i definitivno još bolje rezultate od ovih dosadašnjih. Muški odbojkaški klub je do sada postizao dobre rezultate u radu sa mlađim kategorijama. Ženski klub je također ove godine završnicom na kadetskom turniru opet postigao neki napredak. Također se nadam da će kroz sljedeću sezonu i svaku sljedeću i muška i ženska sekcija kluba postizati značajne rezultate u mlađim kategorijama, jer na našim prostorima to je definitivno temelj za jedino normalno i dobro funkcionisanje kluba u ovim uslovima. Pored izbora rukovodstva kluba, na sednici Skupštine su usvojeni statut i program rada kluba. U Republici Srpskoj danas je bilo sunčano i veoma vruće. U noći do jutra na sjeveru prolazni pljuskovi i grmljavinski procesi. Sutra tokom dana sunčano i veoma toplo. U noći prvo na sjeverozapadu i sjeveru, zatim i na istoku do jutra s prolaznim pljuskovima i grmljavinom uz postojanje uslova za lokalne izolovane nepogode. Jutro toplo i pretežno vedro, tokom dana sunčano i veoma toplo, ali sa malo nižom temperaturom u odnosu na prethodne dane. Vjetar slab i promjenljiv, tokom dana do umjeren južni i jugozapadni, popodne zapadni. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 32 do 37 stepeni. Sutra jutarnja temperatura od 17 do 22 stepena. Najviša dnevna od 30 do 35 stepeni Celzijusovih. U četvrtak toplotni talas gubi na snazi. Biće promjenljivije, na sjeveru i centralnom pojasu sa više oblaka, a mjestimično slaba kiša ili pljusak tokom prijepodneva na sjeveroistoku. Dnevna temperatura od 26 do 31 stepen. U petak u naše krajeve sa sjeverozapada pristiže svježiji vazduh, ali se održava i dalje pretežno sunčano vrijeme. Najviša dnevna temperatura od 25 do 30 stepeni. U subotu i dalje malo svježije i pretežno sunčano vrijeme. Dnevna temperatura od 24 do 29 stepeni Celzijusovih. Za kraj još jednom pregled najvažnijih vijesti.
Komemoracija stradalim Bošnjacima u Potočarima prošla bez incidenata. Ustavni sud BiH zabranio naplatu potraživanja Alumine. Srpski zid plača u Beogradu. Toplotni udar pogodio Republiku Srpsku. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano i veoma toplo vrijeme. Pratili ste novosti televizije K3, ponovo smo tu u 22 časa. Hvala za pažnju i doviđenja.